Pripravimo se za blagdan Gospe od suza. Devetnicu iz svetišta u Pleternici predvodi provincijal Hercegovačke Franjevačke provincije uznesenja Blažene Djevice Marije, fra Jozo Grbeš. Budimo svaki dan uživo, uz krunicu u 18.10 i svete mise u 19 sati. Na svetkovinu Gospe od suza 31. kolovoza središnje euharistijsko slavlje predslavi požeški biskup monsignor Antun Škvorčević. Devetnica Gospi od suza na Laudato televiziji.